U Novom Sadu otvoren 86. Međunarodni poljoprivredni sajam. Svoje proizvode i usluge predstavlja 1518 firmi, institucije i organizacija iz zemlje i inostranstva. Srbiju i region od nedelje uveče do 17. maja očekuju obilne padavine koje mogu usloviti bujične poplave, naročito u zapadnoj Srbiji, upozorava ministar Branislav Nedimović. Sva vodoprivredna preduzeća u pripravnosti. Opština Knić ove godine za direktne subvencije poljoprivrednim proizvođačima iz lokalnog budžeta izdvojila 35 miliona dinara. Značajna sredstva opredeljena i za izgradnju infrastrukture na selu. Šta smo to pripremili za najnovije izdanje emisije Agrodan na vašoj televiziji, saznaćete ukoliko narednih minuta ostanete uz nas. Dobrodošli. Da kukuruz oživi i na vašoj njivi. Fitofert Speed. Kletoks Extra. Temeljno se uzbija divlji sirak u soji i suncokretu. Agromarket. Eco Booster Max. Dvostruko snažniji, dvostruko efikasniji. Produžava cvetanje, povećava oplodnju. Eco Booster Max povećava masu, kvalitet i obojenost plodova voća. Upotreba u svim gajnim kulturama, 1 do 2 litre po hektaru. Organsko đubrivo Eco Booster Max. Ekstremno đubrivo za ekstremne uslove. Potražite u poljoprivrednim apotekama. Ridomil Gold. Legenda u zaštiti krompira od plamenjače. Ridomil Gold koji proizvođači već standardno koriste godinama, dokazan preparat sa fantastičnim sistemičnim dejstvom. Dobro sredstvo i nema bolesti. Ridomil Gold, Syngenta. Ne zaboravite, kukuruz voli Slavol. Primenite 5 litara po hektaru plus Amixol 2 litra po hektaru. Proizvodi Agrounik. Potražite u poljoprivrednim apotekama i zadrugama. Da soja oživi i na vašoj njivi. Fitovrt Speed S. Međunarodni poljoprivredni sajam u Novom Sadu. Od 11. do 17. maja. Dva traktora i sejalica u poklon igri za posetioce. Generalni sponsor, Generali osiguranje Srbija. Zlati sponsor, Aldahra. Dobrodošli na Novosadski sajam. U Novom Sadu otvoren je 86. Međunarodni poljoprivredni sajam. Svoje proizvode i usluge predstavit će 1518 firmi, institucije, organizacije i zemlje inostranstva, a posetioce očekuju brojni noviteti u oblasti precizne i digitalne poljoprivrede. Poljoprivreda više nije samo naša šansa, već jedna od najznačajnijih poluga razvoja srpske ekonomije. Samo ove godine budžet, odnosno nivo subvencija koje je njegovo ministarstvo ima, koje Vlada Republike Srbije daje poljoprivrednicima u Srbiji, 7 milijardi veća ili 7 milijardi više ima novca nego 2018. godine. Poseban akcenat je stavljen, a to čini i republička vlada, čini i pokrajinska administracija, na podsticaje za mlade bračne parove, za mlade poljoprivrednike, da ljudi ostanu da žive u svojim sredinama, da se bave poljoprivredom. Srbija nema naftu, rudnike zlata, more i druge darove prirode, ali ima poljoprivredu i hranu, što je ono koje treba da nas vodi, jer obezbeđuje preko 2 milijarde spoljnotrgovinskog suficita. Mi smo u nekoliko sektora poljoprivredne proizvodnje dohvatili blizu svetskih maksimuma rekorda. Što se tiče pšenice, što se tiče kukuruza, što se tiče malina, što se tiče drugih kultura, ali džaba sve u poljoprivredi. Ako nemate prehrambenu industriju i ako nemate dobru trgovinu. Ako proizvodite i nemate kome to da prodate, pre ili kasnije dođe do potpunog kolapsa. E to je naš zadatak, da uredimo taj sistem, da otvorimo nova tržišta i da prodamo što više kvalitetne srpske robe. Srbija ima poljoprivredu koja se razvija, zdravu zemlju, dobre domaćine i ne treba da se brine za svoju budućnost. Vlada Srbije nastoji da te mogućnosti unapredi davanjem subvencija, preferencijalnih kredita i drugim merama. Od jula 2016. godine do danas iz pokrajinskog budžeta u poljoprivredu je uloženo više od 20 milijardi dinara kroz podsticajne mere koje su usmerene na osnaživanje naših poljoprivrednika.
Posebno smo ponosni na nove mere koje smo pokrenuli, a prepoznate su i nove kategorije proizvođača koje ranije nisu bile subvencionisane, poput mladih do 40 godina, žena na selu i poljoprivrednika koji dolaze iz manje razvijenih opština. Za Srbiju izlagače sa svih meridijana Novosadski sajam je središte razmene iskustava, velikih poslovnih susreta i vrednih ugovora. Centar iz kojeg se stiže do svih žitnica sveta. Sliku agrara daće 1518 firmi, institucija i organizacija koje donose proizvode i usluge iz 61 države. Prvi put poljoprivredni sajam ima i zemlju partnera i zemlju prijatelja. To su Italija i Tunis. Prvi put se organizuje izložba genetskih potencijala na kojoj će biti prezentovane autohtone rase stoke i Međunarodni dan voćara. Posle više od 20 godina organizovano je 17 kolektivnih izložbi sa akcentom na preciznoj i digitalnoj poljoprivredi, izložba poljoprivredne mehanizacije na čak 35.000 kvadrata. Donosi najsavremenije mašine, ali i popuste. Na otvaranju 86. Međunarodnog sajma u Novom Sadu učestvovali su predstavnici Italije, zemlje partnera, Tunisa, zemlje prijatelja, mnogobrojne domaće i strane visoke zvanice, poljoprivrednici i poslovni ljudi iz Srbije i inostranstva. Srbija i region od nedelje uveče do 17. maja ujutru očekuju obilnije padavine, upozorio je ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović, naglasivši da su sva vodoprivredna preduzeća u pripravnosti. Prema prognozama, od nedelje uveče i naredna 4 dana očekuje se više od 40 do 50 litara padavina po metru kvadratnom, a u vrlo kratkom vremenskom periodu najavio je Nedimović. On je podsjetio da se to podudara sa situacijom od pre 5 godina kada smo imali velike poplave. Ministar kaže i da ne očekuje veće probleme na velikim vodotocima, ali upozorava da može doći do pojave bujičnih poplava, naročito u zapadnoj Srbiji. Naša vodoprivredna preduzeća preduzela su sve aktivnosti u pogledu osmatranja prostora i angažovanja mehanizacije koja je neophodna. Uradili smo sve pripremne aktivnosti za 2 do 3 dana, svi će biti na terenu, napomenuje Nedimović. Kako sada stvari stoje, najviše padavina bit će u Bosni i Hercegovini, kaže ministar, ali upozorava i da oblaci mogu veoma brzo da skrenu i za 50 km naprave ozbiljan problem. Mi smo međutim spremni da se uhvatimo u koštac sa tim i nadam se da neće biti većih problema, dodao je Nedimović. Što se tiče same vode i koristi za poljoprivredu, ne treba da vam govorim koliko je to važno u ovom trenutku, zaključio je. Poljoprivredni proizvođači iz 36 sela opštine Knić ove godine mogu da računaju na programe finansirane iz lokalnog budžeta. Poseban akcenat lokalna samouprava stavlja na podizanje nivoa kvaliteta života u ruralnim sredinama kroz ulaganja u infrastrukturu. Planirani su i radovi na sanaciji korita reke Gruže. Opština Knić poslednjih godina ulaže značajna sredstva u podsticaje i unapređenje poljoprivredne proizvodnje. Za te namene godišnje se izdvaja između 8% i 15% ukupnog budžeta, a značajna sredstva opredeljuju se i za uređenje infrastrukture na selu. Za te poslove Knić ima i podršku države, poput zajedničkog ulaganja u sanaciju korita reke Gruže. Ostala sredstva obezbeđujemo u saradnji sa ministarstvima Vlade Republike Srbije, kao i raznim fondovima, u smislu uređenja korita reke Gruže sa pritokama, da bismo ispod Pajsevačke brane prema Kraljevu, gde smo zajednički projekat odradili, i nastavljamo dalje sa uređenjem korita reke Gruže posle skoro 45 godina i pritoka, da bismo najplodniju zemlju u dolini Gruže stavili u funkciju, s obzirom da su parcele i imanja na teritoriji opštine Knić karakteristične kao sve šumadijske opštine sa usitnjenim posedima. Aktivirali smo proizvodnju osim voća i proizvodnju povrća sa poznatim kupcima, tako da nam predstoji još puno posla u toj oblasti. Ove godine za direktne podsticaje poljoprivrednicima izdvojeno je 35 miliona dinara. Kao i do sada, taj novac podeljen je na nekoliko programa, pa proizvođači mogu da konkurišu za nabavku nove opreme i mehanizacije, stoke, finansiranje kamata na kratkoročne kredite. Nekdo oko 35 miliona planiranih sredstava koji su krenuli da se realizuju u smislu nabavke repromaterijala, investicije u imovinu poljoprivrednih gazdinstava, nabavka novih grla, stoke, osemenjavanje goveda i pokrivanja kamate za kredite kod poslovnih banaka. To je deo sredstava, kažem, do 35 miliona koje smo predelili u budžetu opštine Knić i sopstvenih sredstava.
Posebne pogodnosti kada je podrška iz lokalnog budžeta u pitanju na području Knića uživaju žene i mladi kao nosioci poljoprivrednih gazdinstava. Kako ističu u opštinskoj upravi, cilj svih mera koje sprovode je ekonomsko osnaživanje stanovnika u ruralnim područjima kako bi se stvorili uslovi za ostanak mladih i povećanje nataliteta. Još odabranih aktuelnosti iz poljoprivrede u drugom delu današnjeg izdanja emisije. Udruženje Vilamet i Savez Srpska malina zbog sporosti institucija koje treba da se bave stanje malina pozvali ruske fitopatologe da izađu na teren i uzorkuju biljke kako bi utvrdili ima li bolesti i da li se zasadi zaista suše. Centar organske poljoprivrede Užice priprema kooperante za proces sertifikacije gazdinstava za organsku proizvodnju. U cilju edukacije organizuje i grupne posete najvećem svetskom sajmu organske poljoprivrede. Udruženje Vilamet i Savez Srpska malina zbog sporosti pojedinih institucija koje bi trebalo da se bave stanjem malina pozvali su ruske fitopatologe da izađu na teren i uzorkuju biljke kako bi utvrdili da li ima bolesti u malinjacima i da li se zasadi zaista suše. Prošlogodišnja cena maline da stimulisala je proizvođače koji nisu adekvatno primenili agrotehničke mere koje su stručnjaci savjetovali, a mnogi u malinjake nisu ni ušli pa su zapušteni. Česte prošlogodišnje kiše nanele su dodatne probleme u malinjacima koji su u katastrofalnom stanju, rekao je za Glas Zapadne Srbije Vlade Stanković iz udruženja Vilamet. On dodaje da nije dovedeno u pitanje nepoverenje u stručnost domaćih fitopatologa i onih koji bi trebalo da se bave stanjem malina u Srbiji, već sporost koja ne ide na ruku malinarima, jer očekuju da ukoliko postoji problem, on treba odmah na licu mesta da se rešava. Ruski fitopatolozi izašli su na teren i za 15 dana očekujemo izveštaj. Stanje u malinjacima je alarmantno i smatram da smo već zakasnili. Ima didimele, pucanja stabala usled manje i nedovoljne zaštite, kao i nedovoljnog odvodnjavanja i navodnjavanja, truleži korena, ali pravu i tačnu situaciju imaćemo za oko 2 nedelje, napominje Stanković. Prema njegovim rečima, ako cena ove godine bude niža, srpske maline neće biti u Arilju. Malinari treba da obnavljaju malinjake sertifikovanim sadnim materijalom, čije troškove i sa subvencijama ne mogu da pokriju ako je akontna cena maline 120 dinara, dodaje Stanković. Organsko, ekološko, zdravo, neprskano. Ovi izrazi sve se više koriste u svakodnevnom razgovoru, a pogotovo među poljoprivrednim proizvođačima. Iako se često smatra da kod nas svest još nije dovoljno razvijena ili kako građani nemaju dovoljno novca da bi priuštili ove najčešće skuplje proizvode, budućnost planete Zemlje, poljoprivrede i poljoprivrednika je u ekološkoj proizvodnji, pa svakako treba razmišljati u tom smeru. Organski proizvodi posebno su popularni u Danskoj, gde se beleži rast prodaje između 2017. i 2018. godine povećana je za 14%, dostigavši vrednost od preko 1,7 milijardi evra. Ove brojke dokaz su da je Danska i dalje zemlja sa najvećim udjelom potrošnje organske hrane na svetu, prenosi Agroklub uz podsjećanje da su pre 3 godine izveštavali o tome kako Danska namerava da do 2020. pretvori svoju poljoprivredu u 100% organsku. Država daje podsticaje za konverziju zemlje, a stimuliše se i povećanje potražnje za organskim proizvodima. Prošle godine potvrđeno je i da su rekorderi u proizvodnji. Ovo je dokaz da se danski poljoprivrednici mogu preusmeriti na ono što potrošači žele, bez obzira na vrstu proizvoda koji se traži, rekao je Kirsten Lund Jensen, rukovodilac pri Danskom veću za poljoprivredu i hranu. Došlo je do pomaka sa prodajom voća i povrća, a potrošači su vrlo svesni činjenice da se pri uzgoju ne koriste hemikalije, pojašnjava Jensen. Danski poljoprivredni proizvođači žele da zadovolje potražnju za organskim proizvodima među potrošačima, širenjem svoje organske proizvodnje ili prelaskom iz konvencionalne u organsku poljoprivredu. Očekuje se da će ukupan rast u nadolazećim godinama biti 10-15% godišnje. Uz pomoć Centra za organsku poljoprivredu Užice, 15-ak gazdinstava sa tog područja uskoro će dobiti sertifikate za organsku proizvodnju. Centar je krajem marta za svoje kooperante organizovao posetu u 29. sajmu u Nimbergu, najvećoj smotri organske poljoprivredne proizvodnje na svetu.
Centar organske poljoprivrede Užice osnovan je 2013. godine, a oslonac je našao u Zadruzi za organsku proizvodnju Zdravac, oko koje se još 2007. godine okupio jedan broj poljoprivrednih proizvođača rešenih da se posvete organskoj proizvodnji. Centar sada ima 36 kooperanata sa ovog područja, a polovina njih je u postupku za dobijanje sertifikata za organsku poljoprivrednu proizvodnju. Jedan je od retkih u Srbiji koji kooperantima pruža mogućnost grupne sertifikacije, pa će tako u roku ne dužem od 3 godine sertifikate dobiti 7 gazdinstava koja se bave gajanjem koza, a sve više i malinara zainteresovanih da sa konvencionalne pređu na organsku proizvodnju. Ta konverzija, prelaz najčešće traje 3 godine, ali može da se ubrza ako se utvrdi da su uslovi, da se kooperant nalazi takvi da je nestala ta hemija koja se je neku godinu koristila. Uz pomoć grada Užica, centar je krajem marta organizovao odlazak grupe kooperanata u Nürnberg na 29. po redu najveći svetski sajam organske poljoprivrede. Uključili su se još opština Požega i grad Čačak, pa je delegacija brojala 30 članova koji su imali priliku da se upoznaju sa svetskim dostignućima u oblasti organske poljoprivrede. Prema rečima profesora Bajića, Srbija je u zaostajanju, mada ima prednost u uslovima za razvoj organske proizvodnje zbog manjeg zagađenja vazduha, zemlje i vode. Biljka ne može biti bolesna. Ona se razboli ako je bolesno zemljište. A bolesno je zemljište kad nema organskih materija, jer zna se da ako uvodimo u povrtarskoj, ratarskoj proizvodnji plodored i idemo sa autohtonim, znači našim sortama i rasama, da smo time i da zemljište ima preko 5% humusa, mi smo time što tiče zaštite završili od sa 80-90%. Vlasnike gazdinstava u procesu sertifikacije centar savjetuje da sinhronizuju biljnu i stočarsku proizvodnju. Cilj je da one budu ravnomerno zastupljene da bi se dobio zatvoren proizvodni ciklus, biljkama se hrane životinje koje dalje stajnjakom prihranjuju biljke. Intencija je da ova gazdinstva koja su u konverziji i organskoj proizvodnji malte ne imaju zaokružen tu proizvodnju, da imaju što kaže i njivu i livadu i potok i šume i da 80% repromaterijala ide sa to gazdinstvo. Profesor Bajić je optimista kada je u pitanju razvoja organske poljoprivredne proizvodnje u Srbiji. On će, kako očekuje, biti ubrzan, a to obećavaju i državne subvencije za ovu oblast, koje po novom pravilniku ministarstva mogu da premaše 10.000 dinara po hektaru. Kako nas vreme očekuje narednih dana? U vremenskoj prognozi na samom kraju emisije. Sponzor kompanija Agromarket. Nama veruju. Agromarket. Njima verujem. U Srbiji u nedelju u drugom delu dana i uveče jače na oblačenje sa kišom, pljuskovima, ponegde i obilnijim padavinama. Minimalna temperatura od 8 do 14, a najviša dnevna od 19 do 24 stepena. U ponedeljak će biti pretežno oblačno i svežije sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom. Više padavina očekuje se u zapadnim i jugozapadnim krajevima. Maksimalna temperatura od 17 do 21 stepena. Slično vreme do četvrtka. Nepovoljna biometeorološka situacija za većinu hroničnih bolesnika i osetljivih osoba. Dodatna opreznost i smanjenje fizičkih napora naročito se savjetuje cerebrovaskularnim i srčanim bolesnicima. Bolovi u mišićima i glavobolja su očekivane meteoropatske reakcije. Maksimalna pažnja se preporučuje svim učesnicima u saobraćaju.
Gledali ste još jedan Agrodan na vašoj televiziji i u sledećim terminima možete saznati koje su to aktualnosti iz poljoprivrede. Do sledećeg susreta, prijatno!